Musliman treba da ujutro, kada ustane, prouči dovu prilikom buđenja i sna, nakon dove da ustane, da se abdesti, da ode u džamiju, da klanja namaz, da prouči jutarnji dekr, da prouči svoj vird od namaza, od Kur'ana. Zatim, da izvršava svoje obaveze prema Allahu Đalešanu, radeći ono što je Allah naredio, ostavljajući ono što je Allah Đalešanu zabranio, vežući svoje srce za Kur'an, za Allahu Đalešanu knjigu, vežući svoje srce za dekr, spominjanje Allaha Đalešanu. To je način na koji mi štitimo sebe. I to je način na koji trebamo štititi svoju djecu. Pogrešno je ako mislimo da ćemo djecu zaštititi na način da im stavimo kakvu hamajliju ili da im stavimo kakav končić i tome slično, da ćemo ih na takav način zaštititi. Ne, svoju djecu štitimo na način da ih podučimo Kur'anu, na način da ih podučimo namazu, na način da ih odgajamo u islamu. To je ispravan način zaštite naše djeci, ispravan način zaštite naše kuće. Ja, ejuha ladina amanu, ku anfusakum wa ahlikum nar. Ovi koji vjerujete, čuvajte sebe i svoje porodice od vatre. Kako ćemo ih čuvati? Naređivanjem na dobro i odvraćanjem od zla. To je način da čuvamo sebe i svoju porodicu. Na isti taj način čuvamo, dakle, svoju porodicu od sehra.